bye life. Bye bye happiness. Hello loneliness. I think I'm gonna die. Opet smo u bitkama i pred bitkama. I think I'm gonna die. One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene. One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene. Bye bye love, bye bye sweet caress. Hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye your life goodbye, bye bye my life goodbye. Bye bye your life goodbye. 2, 3, 4. Još jedna, idemo! A šta gađaš ti? Znaš šta gađaš? He's gonna die. I think he's gonna die. I think I'm gonna... Morate da shvatite jedno. Ovaj narod nikad neće prihvatiti ropstvo. Vi nećete da branite Republiku Srpsku Krajinu ni pola sata, a od mene tražite da odavde pošaljem decu da ginu za odbranu vaših kućnih pragova sa kojih ste pobegli glavom bez obzira. Ja sam im onda govorio, ima ona srpska poslovica, ko traži veće, izgubi iz vreće. Izgubi iz vreće, izgubi iz vreće, izgubi iz vreće. Bye bye life, bye bye happiness, hello loneliness, I think he's gonna die. Izbeglička deca su naišla na širom otvorena sva školska vrata u Srbiji. Svima koji su došli u Srbiju nađeni posao širom Srbije. Već čitavu deceniju gradi se veliki broj veoma komfornih i modernih stanova za izbeglice. Od 87. 8. do 97. godine. Niko na Kosovu nije ubijen, niko na Kosovu nije ubijen, niko na Kosovu. Mi smo pokazali da imamo nepobedivu vojsku, najbolju vojsku na svijetu. Zato što je narod bio vojska i zato što je vojska bila narod. U ovom trenutku pred nama su zadaci obnove zemlje. Mi ćemo odmah početi da ponovo gradimo naše mostove. Uranijumske bombe, kompjuterske intrige, drogirane mlade ubice i potlačene ili učene domicilne ništarije. Ja sam siguran da će taj sud istorije pokazati da smo učinili u ovih 10 godina u odbrani srpskih nacionalnih interesa i više nego što je to od bilo koga neko mogao očekivati.
može da se troši vreme, život je ograničen. Bye bye, my life, oh yeah, goodbye. Kraj.